Nakon usvajanja zapisnika sa ranijih sastanaka prvo se na dnevnom redu našao izvještaj o devetomesečnom izvršenju opštinskog budžeta. Niđijska opština nije mogla da izbegne sudbinu ostalih lokalnih samouprava, pa je opštinska kasa znatno tanja nego što je to planirano krajem prošle godine. Ostvareni prihodi za prvih 9 mjeseci su dostigli nešto više od 44% od planiranog, a pre svega zbog smanjenih transfera od viših nivoa vlasti. Smanjenje je i na prihodovnoj i na rashodnoj strani računa. Odlukom o donošenju plana detaljne regulacije inzijskog bloka 43, a to znači najužeg gradskog jezgra, planirani su sadržaji koji će u okviru ovog bloka predstavljati novu vrednost prostora i kao takvi bit će u funkciji celog grada u vidu novih poslovnih, turističko-ugostiteljskih i stambenih sadržaja. U isto vrijeme sačuvat će se objekti koji su već evidentirani kao nepokretno kulturno dobro. Zakonom o izgradnji i planiranju utvrđeno je da do 11. decembra Skupština opštine Inđija treba da donese odluku o izradi plana detaljne regulacije za naselje Inđija i da taj plan treba da bude gotov do 11. septembra 2011. Na ovaj način će se utvrditi i dugoročna projekcija razvoja i prostornog uređenja Inđije, a zanimljivo je da je planom obuhvaćeno bezmalo 1965 hektara koliko zauzima sam grad. Prostornim planom opštine Inđija obuhvaćeno je područje koje zauzima sam grad kao i sva naseljena mesta Inđijske opštine na ukupno više od 38.455 hektara. Malo prepomenutim zakonom o izgradnji i planiranju naloženo je da one opštine koje imaju izrađen prostorni plan treba da ga usklade sa ovim zakonom. Rok za to je 11. marta 2011. Kako je ovo obiman i važan posao, danas donešenim predlogom odluke se na vreme kreće u ovaj proces. Posle perioda kada se o vetroparku u Inđijskoj opštini mnogo pričalo, nastalo je zatišje da bi se ova tema u posljednje vreme ponovo aktualizovala. Tako se i na ovoj sednici opštinske vlade našao predlog odluke o izgradnji plana detaljne regulacije vetropark Inđija na lokaciji Beška Krčedin, pretežno na brdu Kalakača, na nešto više od 130 hektara. U 2006. i 2007. godini započeto je sa istražnim radnjama i stručnjaci su došli do nesumljivog zaključka da navedena lokacija u potpunosti zadovoljava kriterijume i tehničke normative za postavljanje većeg broja elektrana na vetar. Pošto je reč o građevinskom zemljištu van građevinskog reona, sredstva za izradu ovog planskog dokumenta obezbeđuje budući investitor. Stari Slankamen je svojevrstan dragulj, još neobrađen, ne samo Inđijske opštine, već i šireg područja. Bogatstvom svojih turističkih lokacija predstavlja izuzetan potencijal za razvoj banjskog, izletničkog, nautičkog, rekreativnog, naučnog turizma. Sliku kvari nedostatak regulisanja gradnje u vikend zoni van naseljenog mesta i predlogom odluke koju su usvojili članovi opštinskog veća ta anomalija se ispravlja. Ovom odlukom koju treba da usvoje i članovi Skupštine opštine regulisat će se pravila i uslovi za izgradnju i na taj način će se ubuduće izbeći svaka anarhija u ovoj oblasti. Odlukom o utvrđivanju uslova u pogledu udaljenosti od susednog objekta i visine objekata, a čiji je predlog donesen na sednici veća, utvrdili su se svi uslovi za naknadno izdavanje građevinskih i upotrebnih dozvola za objekte koji su izgrađeni bez dozvole do stupanja na snagu Zakona o planiranju izgradnje 11. septembra ove godine, a koji su već prijavljeni za legalizaciju nadležnom opštinskom organu ili će biti prijavljeni do 11. marta naredne godine. Praksa je pokazala da su potrebne korekcije u opštinskoj odluci o radnom vremenu ugostiteljskih objekata, ali i njena dopuna radnim vremenima trgovinskih i zanatskih radnji, kao i lokala u kojima se organizuju igre na sreću. Doći će, novom odlukom je to predviđeno, do skraćivanja radnog vremena ugostiteljskih objekata, dok će kazne za one koji ne poštuju radno vreme ostati iste, inače jedne od najrigoroznijih u Srbiji. Predlogom odluke regulisano je radno vreme trgovinskih objekata kao i objekata za priređivanje igara na sreću i to od 8 do 23 sata. Odredbama Zakona o lokalnoj samoupravi statuta opštine Inđija propisano je da lokalne samouprave mogu, ukoliko za to imaju interesa, da ostvaruju saradnju sa odgovarajućim teritorijalnim zajednicama i jedinicama lokalne samouprave i u drugim državama, naravno u okviru spoljne politike Republike Srbije, uz poštovanje teritorijalnog jedinstva i pravnog poretka Republike Srbije u skladu sa Ustavom i zakonom.
U skladu sa svim ovim, pred članovima opštinskog veća bio i predlog odluke o protokolu o saradnji opštine Inđija sa Vukovarsko-srijemskom županijom u Republici Hrvatskoj. Protokolom je utvrđeno da će obe strane s težnjom uspostavljanja, razvijenja i jačanja međusobnih odnosa na društvenom, ekonomskom, kulturnom i drugim područjima raditi u najboljim tradicijama evroregionalne saradnje, istovremeno unapređujući dobrosusedske odnose. Potpisivanjem ovog protokola uz prethodno pribavljenu saglasnost Vlade Republike Srbije stvorit će se uslovi da kroz zajedničke projekte opština Inđija i Vukovarsko-srijemska županija apliciraju za novac iz fondova Evropske unije. Predlozi odluka koje je danas usvojilo opštinsko veće na svojoj 23. sednici naći će se pred odbornicima Skupštine opštine na prvom narednom zasedanju.